U derbiju narednog kola, play-off, rukometaši Metaloplastike sutra od 20 sati dočekuju ekipu Partizana. Šapčani će tako nakon utakmice SEH Lige sa Zagrebom sve svoje snage usmeriti na osvajanje novih bodova i borbu za trofej u domaćim takmičenjima. Rukometaši Metaloplastike su u nedelju odigrali utakmicu SEHA Lige sa ekipom Zagreba, a već sutra ih očekuje nastavak takmičenja u play-offu, gde se u derbiju kola sastaju sa Beogradskim Partizanom. Utakmica sa Zagrebom je rezultatski bila u drugom planu za Šapčane, jer sve svoje snage usmeravaju na domaće takmičenja. To je derbi kola sigurno. Čeka nas jedna dosta teška i jaka utakmica. Oni su jedna mlada poletna ekipa koja su dobili sad dva iskusna igrača, Bojanića i Lasicu. Sigurno će biti teško, ali mislim da ako mi damo sve od sebe i ispoštujemo sve dogovore, da ćemo uspeti da uzmemo dva boda kod kuće. Borba za trofeje u domaćem šampionatu i kupu biće veliki izazov za ovaj tim Metaloplastike. Sutrašnji derbi sa Partizanom, koji ima mladu ekipu sa dva nova pojačanja, doneće odmeravanje snaga na terenu dva dobro poznata protivnika. Pa mora biti želja, mislim, i domaći teren, koliko god da je ta hala nije puna i da nema publike koja nam mnogo znači, mislim da najviše mora želja, mora da se od početka pokaže da želimo pobedu i to je to. Iako se meč igra bez prisustva publike, Šapčani obećavaju ljubiteljima rukometa dobru borbu na terenu i nove bodove.